Ruska federacija koja je zapravo vraća se tradicijama ne Sovjetskog saveza i njegovog ekspanzionizma, odnosno širenja komunističke ideologije, zapravo vraća se na tradiciji ruske države pre boljševičke revolucije, koja u svakom slučaju nije neprijateljski orijentisana prema Evropi, odnosno zapadnoj Evropi, i zapravo svaki put kada mediji u zapadnoj Evropi ili evropski političari zapravo zastrašuju svoje građane pričom o tome kako Rusija mora da bude zaustavljena u Ukrajini, jer zapravo preti Evropi, preti Rusija, odnosno ruska okupacija. To su priče praktično za malu decu, jer kao što sam rekao, Rusija i predsjednik Putin nisu Sovjetski savez i Staljin i ne žele ni da budu takvi.